Fudbaleri Jagodine sa nestrpljenjem su čekali da počne nova sezona koju otvaraju dvomečom sa rumunskim Klužom u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Na prvu utakmicu koja je odigrana u Klužu, šef stručnog štaba Jagodine Mladen Dodić poveo je 20 fudbalera, a u ekspediciji je ukupno bilo 40 članova. Pa raspoloženje je dobro, ekipa je spremna, maksimalno smo iskoristili ovo vreme provedeno u Sloveniji, ovih 11 dana, ove kontrolne utakmice, igrači su pokazali zavidan nivo spremnosti. Imamo prilično informacija o ekipi Kluža i smatramo da imamo veoma, veoma realne šanse da prođemo. Potrebna je malo normalna sportska sreća. U svakom slučaju, u ovih 180 minuta očekuje nas teška, neizvesna borba. Rekao bih da su šanse pola-pola, ali nadam se prolasku u treće kolo kvalifikacije za Ligu Evrope. Stručni štab i koliko igrača ide u Rumuniju? Pa, vodimo 17 igrača plus 3 golmana, znači 20 igrača, kompletan stručni štab i članovi uprave, znači ekspedicija broji 40 članova. S obzirom da ste već odgledali ekipu Kluža, šta bi po vašem mišljenju moglo da odluči u tvom dvomeču? Pa, mislim da je njihova, što se njih lično tiče, da njihova jedna od jačih karakteristika su prekide. Imaju odbrambene igrače koji dobro skaču, koji su visoki i vrlo nezgodne prekide, ali u tom segmentu igre smo i mi veoma jaki. Mislim, naša uigranost sa ekipu imamo već treća godina na okupu, što se kaže, izuzetno dobro se poznaju. Kažem, mislim da od nas zavisi. Ako pružimo ono što, rekao bih, 90% od onog što mi možemo, što naša ekipa može, mislim da su nam šanse za prolazak velike. Odradili smo taj neki početni deo priprema, bili smo u Sloveniji 10 dana, odradili smo te, mi mislimo, dobre pripreme za ovu prvu, to jest za ove prve dve utakmice u evropskim takmičenjima. Sad putujemo danas, u četvrtak nas očekuje prva utakmica, vidjet ćemo, mi se nadamo da smo se dobro spremili, da ćemo sa povoljnim rezultatom dočekati revanš ovdje u Jagodini kod nas. Treća sezona na Euro sceni i prvi put igrate prvu utakmicu u gostima, da li je to prednost? Pa to ne mora ništa da znači, ove prethodne dve godine nismo imali toliko sreću u žrebu, izvukli smo malo jače protivnike, ispali smo odmah u prvom kolu. Mislim da ove godine imamo realne šanse. Mislim da nije uopšte bitno gde se igra prva utakmica. Bitno je da se odigraju obe utakmice kako treba. Očekivanja su sigurno da prođemo ovaj drugi krug. Idemo tamo da igramo, da probamo da postignemo gol. Sigurno da neće se branimo i ja se nadam pozitivnom rezultatu. Da li ste gledali Kluž do sada? Pa i juče smo imali neki snimak, šef sam je nešto predočio, tako da otprilike znamo šta i kako, spremili smo se za meč i nadamo se, opet kažem, povoljnom rezultatu, da probamo da postignemo gol, da dođemo sa pozitivnom skorom ovde u Jagodinu, da probamo da prođemo taj drugi krug. Šta bi moglo da odluči po vašem mišljenju i ta prva utakmica, evo prva sezona na Evrosceni, da se igra prva utakmica u gostima? Pa šta znam, treba igrati čvrstu defanzivu, da probamo da ne primimo prvo gol. Ja se nadam makar jedan gol da damo, koji, što kažu, znači skoro kao dva kad daš gol u gostima. Usledio je dug i naporan put autobusom do pomenutog rumunskog grada. Gotovo 12-časovno putovanje, pa je zato i prva reakcija jagodinskih fudbalera bila najpre se dobro odmoriti i sve misli usredsrediti ka meču koji sledi. Uslovi su dobri za hotel, znači teško bi našli u Klužu nešto bolje, međutim put je bio jako težak i još se nismo ni odmorili od puta, iskreno, a i nadam se da ćemo to danas u toku dana da dokne. Pa iskreno, ja se još nisam odmorio od puta, prekratko smo spavali u odnosu na to koliko je trajao put, ali do sutra uveče ja mislim da, to je siguran sam da ćemo biti spremni, uslovi su dobri, idemo malo da prošetamo, malo da protegnemo noge i ja verujem da ćemo ono što smo, po šta smo došli ovde, odraditi na najbolji mogući način.
Sa prvim jutrom u Rumuniji ukazao nam se i jasan pogled na Kluž na Poku, grad koji se nalazi u središnjem delu države u istorijskoj pokrajini Transilvanija. Do 1974. godine grad se zvao samo Kluž. Kložna Poka je upravno središte istoimenog okruga Kluž. Prema poslednjim procenama iz 2007. godine ovde živi 310.000 stanovnika. Grad Kluž je tokom svog postojanja bio grad sa više narodnosti i vera i pored toga 20. veka nacionalna i verska struktura u gradu je znatno promenjena. Dotad mađarski grad dobio je rumunski karakter, naročito poslednjih decenija. Nekada brojni Nemci danas su malobrojni, a jevrejska zajednica je potpuno uništena. Ovo je stadion dr. Konstantin Radulescu, na kom će biti odigrana prva utakmica drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope i na kom inače rumunski Kluž igra svoje domaće utakmice. Inače, kapacitet ovog stadiona je 23.500 sedećih mesta. S investicijom od 10 miliona evra od jeseni 2006. do juna 2007. godine, klub je postavio novu kvalitetnu travu, postavio nove reflektore i unapredio infrastrukturu. Sav posao je bio završen za stogodišnicu kluba kada je na njemu odigran prvi zvanični prijateljski meč protiv portugalske Benfike. Nakon što se Kluž kvalifikovao za grupnu fazu Lige šampiona 2008-2009. godine, stadion je 2008. renoviran i proširen na kapacitet od 23.500 mesta. Stadion spada među najmoderniju u Rumuniji, a postoje planovi za njegovo dalje proširenje. Uoči sutrašnje utakmice domaćin ne očekuje da tribine budu naročito popunjene. Ova utakmica će svakako biti veoma interesantna. Dve godine Kluž nije igrao evropska takmičenja, stoga svi željno iščekuju ovaj meč. Međutim, moram istaći da naš klub nije briljirao poslednjih sezona i ovde živi puno mladih ljudi. Ovo je univerzitetski grad i sada je veliki broj njih na odmoru. Bojim se da poseta ipak neće biti na zadovoljavajućem nivou. U prilog priči prethodnog sagovornika ide i anketa sa građanima Kluža. Fudbal u Rumuniji je loš, nisam naročito zainteresovan. Definitivno ćemo pobediti jer smo bolji tim, imamo iskustva u Ligi Evrope i Ligi šampiona. Nemam očekivanja, ali mislim da će Kluž pobediti. Dan uoči prve utakmice drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope protekao je u znaku preskonferencije i treninga fudbalera Jagodine u vreme odigravanja utakmice. Ono što smo mogli čuti na konferenciji za novinare jeste ogroman respekt i sa jedne i sa druge strane i ono u čemu se treneri obe ekipe slažu jeste da će ovaj meč, odnosno ovaj dvomeč, biti izuzetno neizvestan i težak. Očekujem težak meč sa veoma jakom ekipom. Video sam tim i igrače i zaista mogu reći da poseduju kvalitet. Naravno, nadam se pobedi. Važne su obe utakmice, najpre ćemo ovde pružiti maksimum, a istom se nadam i u Jagodini. Pa kao što smo mi njih snimali, gledao sam ih uživo u Mađarskoj protiv vicešampiona Mađarske Đera, tako su i oni gledali naše video materijale, da kažem, i sam podatak da smo mi treći u Srbiji posle Zvezde i Partizana izaziva taj respekt, ali to je u stvari ozbiljnost i naša i njihova, tako da tu nema opuštanja i ne verujem u opuštanje sa njihove strane s obzirom na značaj utakmice i za jednu i za drugu ekipu. Stoga očekujem jedan izuzetno težak meč, pre svega pričamo o ovom meču, a posle ćemo se koncentrisati na revanš. Težak meč u kojem mi moramo da sigurno izdržimo taj početni nalet domaćina koji kao domaćin ima obavezu da krene na pobedu, međutim moramo svih 90 minuta da budemo skoncentrisani, da greške svedemo na minimum i da pokušamo da damo gol, jer ako budemo mislili samo o odbrani onda nećemo uspeti niti da se odbranimo, ali kažem pred svega jaka, čvrsta defanziva, odgovorna igra, ali sa željom da ovde postignemo gol.
Rekao smo, nakon preskonferencije fudbaleri Jagodine imali su jednočasovni trening. Umeđu vremenu pristigao je i predsjednik kluba Goran Milanović, koji je prisustvovao treningu, a u večernjim satima rukovodstvo kluba, stručni štab i prvotimci dočekali su svoje najvatrenije simpatizere. Jedan autobus navijača Jagodine koji će na važnoj utakmici sa tribina svakako dati značajnu podršku ekipi. Ovu utakmicu smo čekali već par godina da idemo zajedno organizovano na gostovanje sa fudbalskim klubom i sad smo ostvarili svoj san. Ovo je prvi put da idemo organizovano u neku stranu zemlju da bodrimo svoj klub i daćemo sve od sebe. I to je velika želja je bila među svima nama i veoma smo zadovoljni što smo došli ovdje. Očekujem sve najbolje, da naravno da pobedimo. Kao mali sam gledao ovaj kako Jagodina igra i tako sam počeo da navijam za fudbalski klub Jagodina. Zahvaljujem na gostoprimstvu. Krenuli smo danas oko pola 11, ja mislim pola 12. Putovali smo ceo dan, evo pristigli smo pre 5 minuta. I ja kao vođa ove navijačke grupe, ove brojne, tako, sutra očekujem pobedu, ne neku baš drastičnu, ali bar da bude, eto tako, 0-2, eto recimo. Ja očekujem 0-2. Mala li odabrana ekipa, odnosno grupa, da li ćete sutra biti 12. igrač na stadionu, nadomak ovog? Daćemo sve od sebe da sutra budemo 12. igrač našem timu. Poneli smo te neke rekvizite, trudit ćemo se, možda nećemo biti brojni kao ovi domaći navijači, ali daćemo sve od sebe ponovno to. Ja i moji drugari da bodrimo Jagodinu do pobjede. U četvrtak 17. jula sa početkom u 19 časova i 30 minuta po srpskom, odnosno 20 časova i 30 minuta po lokalnom rumunskom vremenu, usledio je prvi susret drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope Cluj-Jagodina. Na stadionu dr. Konstantin Radulescu oko 9000 gledalaca, uglavnom simpatizera domaćeg tima, ali je i Jagodina imala svoju podršku. Nekoliko desetina navijača pristiglo je da bodri svoj tim. Ispostavilo se na kraju da će imati daleko više razloga za zadovoljstvo. Trener Jagodine Mladen Dodić odlučio je da utakmicu započne sa Đuričićem na golu. U timu su još bili Šimac, Filipović, Đurić, Šušnjar, Mihajlović, Mitošević, Cvetković, Milinković, Jakimovski i Arsenijević. Prvi ozbiljan napad na utakmici viđen je u 18. minutu, a imali su ga fudbaleri Jagodine. Odličnu loptu po levoj strani dobio je Jakimovski, odmah je uputio na peterac, ali je protivnički golman krajnjim naporom uspeo da je dohvati ispred zahuktelog Šušnjara. Domaćin je prvi put zapretio u 27. minutu. Nabačenu loptu na desetak metara od gola glavom je skrenuo Negrut, ali je to bio suviše slab šut za golmana Đuričića. Mogla je Jagodina do bolje završnice samo minut kasnije. Loptu je prihvatio Arsenijević, ali i pustio suviše dug for, pa nije bilo opasnosti po protivnički gol. U tim trenucima igra se rasplamsala. Kluž je mogao do vojstva u 31. minutu kada je Rada iz slobodnog udarca sa preko 30 metara šutirao tik pored stative. Veoma dobro i dinamično prvo poluvreme, rekli bismo, završeno je najrealnijim ishodom bez golova. I u nastavku susreta prva povoljna prilika ukazala se fudbalerima Jagodine. Dugo je trajao napad gostiju, a u završnici idealna povratna lopta Arsenijevića, na koju je natočao Jakimovski, oštro šutirao, ali su odbrambeni igrači Kluža sa gol linije izbacili loptu u polje. U 62. minutu opasan kontranapad Jagodine. Kroz sredinu terena je Jakimovski odlično uposlio Šušnjara, koji je zaobišao istočavog golmana, ali nije imao dovoljno snage za završnicu. Najbolju priliku na utakmici domaći fudbaleri propustili su u 67. minutu. Dejak je prihvatio loptu u šestercu Jagodine, odlično izborio prazan prostor na 7 metara od gola Jagodine, ali šutirao iznad prečke. U 73. minutu, posle odlično izvedenog kornera i velike gužve u šestnestercu Jagodine, najviši u skoku bio je Čuka, zahvatio loptu glavom, međutim pogodio stativu.
Do kraja susreta više nije bilo izrazito povoljnih prilika, a Jagodina je pametnom igrom izborila odličan rezultat pred revanš narednog četvrtka. Utakmica kako smo očekivali, sa dosta jakog tempa, svih 90 minuta, ekipa Kluža je pokazala da je ozbiljna ekipa, da je ekipa koja vidi se da ima evropsko iskustvo. Međutim, mislim da naš dogovor iz slačionice i pre svega mislim da smo taktički odigrali na veoma jako disciplinovano, što je odraz ovog rezultata. Imali smo neke šanse, nismo iskoristili, imali su i oni i mislim na kraju da je ovo i možda najrealniji rezultat. Pa pre svega znali smo da nas čeka veoma teška utakmica. Klub se pokazao kao što smo i mislili da je da veoma ozbiljna i odlična ekipa. Mi smo im svesno prepustili sredinu terena i pokušavali smo kontranapad da dođemo do naših šansi i do željenog gola koji bi nam mnogo značio u revanšu. Kako smo priželjkivali, tako smo imali te 3-4 polu šanse koje smo morali da kaznimo. Međutim, mislim posle čitave utakmice da možemo biti zadovoljni rezultatom, jer mislim da imamo realne šanse da prođemo dalje, napravimo istorijski uspeh. Međutim, kao ne ponavljamo, Kluž odlična ekipa i uz puno rada i sreće ćemo, znači, morati kući da odigramo baš jedan odličan meč da bi se nadali prosku. Jedan deo posla smo odradili, očekuje nas teži deo posla u Jagodini i nadamo se da ćemo uz veliku podršku naših navijača odigrati još jednu dobru utakmicu i proći u sledeći krug i ne samo na taj način Jagodini omogućiti da se što bolje i što pre brendira na evropskom tržištu, nego samim tim praktično i postići mnoge poene za srpski fudbal, kako bi u kasnim ove sezonama i Jagodina i ostali drugi srpski klubovi mogli da startuju sa bolje pozicije i da u dogledno vreme izbegnemo ove kvalifikacije, pa da možda krećemo od trećeg kruga i tako dalje. Znači, ti uspesi i Jagodine i ostali srpski klubova su veoma važni i globalno za čitav srpski fudbal koji mora da krene u boljem smeru. Posle utakmice dolazak ekipe u hotel uveličili su navijači fantastičnim dočekom i ovacijama. Fudbalski klub Jagodina u četvrtak 24. jula sa početkom u 20:30 ispisuje novu stranicu istorije. Cilj je plasman u treće kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. Revanš utakmica drugog kola kvalifikacija. Jagodina Kluž. U prvom meču bilo je 0:0. Cene ulaznica zapad 400, istok 300, sever i jug 200 dinara. Budite i vi deo istorije. Gradski stadion u Jagodini, četvrtak 24. jul, 20:30. Jagodina Kluž. Jagodina, Kluž.